Automoto sportski klub Čačak ove godine slavi 40 godina održavanja trka na Jeljenu. Otvaranje takmičenja i start prve trke je u nedelju 3. juna u 12 časova, a dan pre toga u subotu u 12 sati i 30 minuta bit će prvi put ove godine organizovani zvanični treninzi. Do sada je prijavljeno više od 80 učesnika, a ljubitelje motokrosa obradovaće vest da će se, kako najavljuju organizatori, na Jeljenu pojaviti Teo Urbas iz Slovenije, kao i učesnik Dakar Elija Gabor Sagmajster. A od domaćih vozača našoj publici će najinteresantniji biti Nenad Petrović i Branko Antić. To moram napomenem da imamo ove godine posle dužeg niza godina veliki broj, 18 ukupno tih mladih takmičara, što je stvarno jedna velika brojka, obzirom da, na primjer, da u drugim ovim okolnim zemljama nemaju te mlađe kategorije. Moram da kažem također da posle 27 godina dolaze takmičari iz Hrvatske, znači dolaze dva tima, dolazi nam tim najboljeg hrvatskog motocross vozača svih vremena Šipeka, što je za nas velika čast. Dolaze takmičari iz Slovenije, iz Bosne i iz Makedonije. S obzirom na to da se trke na Jeljenu organizuju još od 1978. godine, prevashodno radi sigurnosti vozača, ali i da bi takmičenje bilo što atraktivnije, staza je infrastrukturno renovirana. Reći ću da smo prošle godine dosta toga infrastrukturno pomogli da ta trka, odnosno ta staza, dobije taj oblik kakav treba da dobije, preko komisije za sport, preko pomoćnika gradonačelnika, preko kabineta gradonačelnika, znači svi smo sinhronizovano preko naših javnih i komunalnih preduzeća, napravili smo jednu sinhronizaciju, ljudi od struke, ljudi koji se bave ovim sportom su rekli kako staza treba da izgleda, mislimo da ona može da bude još bolja i da sad na ovom nivou kom je da je nadogradimo. Organizatori pozivaju sve ljubitelje motokrosa da ne propuste ovo takmičenje, ali pozivaju Čačani i da u četvrtak 31. maja u 18 časova dođu ispred Doma kulture, gde će organizovati izložbu najmanjih motora kako bi ovaj sport približili najmlađoj populaciji.